Služba hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Požarevac je tokom novogodišnjih praznika imala posla i u ambulanti i na terenu. Građani su se malo više opustili pa su imali zdravstvenih problema uglavnom sa disanjem, visokim krvnim pritiskom i šećerom u krvi. 31. decembra za 24 sata smo imali 15 ukupno terenskih poseta i uglavnom su se pacijenti žalili na gušenja, to je nekako baš prevladavalo. Imali smo nekoliko i kolapsnih situacija na javnim mestima. Slično nešto je bilo i u toku 1. januara, što dnevne, što noćne smene, imali smo nešto više, 16 terena ukupno, a u ambulanti je bilo baš mnogo više poseta. U ambulanti su se također pacijenti žalili što na gušenja, na hipertenzivne krize, skokove pritiska, skokova šećera u krvi, ali je bilo i respiratornih tegoba, febrilnih stanja, tako da je bilo, pošto su virusi i dalje aktuelni, tako da je bilo od svega pomalo. S obzirom na gužu u saobraćaju nije bilo težih povreda. Ekipa hitne pomoći je bila dežurna i tokom dočeka na trgu. Imali smo ekipu također dežurnu i na terenu u toku koncerata. Nemamo evidentirano da je bilo nekih većih incidenata i povreda. Na pogoršanje zdravstvenog stanja kod hroničnih bolesnika uticale su i vremenske prilike, ali i malo jača hrana. U razgovoru sa pacijentima zaključili smo da je ona bila onako malo više izraženija, a i vremenske prilike, to jest velike vremenske promjene su doprinijele da dođe do pogoršanja, ali mi u svakom slučaju im savjetujemo da redovno uzimaju kao i uvek svoju redovnu terapiju, da se pridržavaju savjeta svojih izabranih lekara i naravno ukoliko dođe do tih nekih nivelacija, pritisaka i svega ostalog, uvek mogu da nas pozovu da nam se jave, a što se tiče težih nekih stanja ili pozovu da mi izađemo na teren ili oni dođu u prostorije hitne pomoći. Kod mlađe populacije uglavnom su zabeležena febrilna stanja. Javljali su se sa febrilnim stanjima, također imali smo preglede i kod dečje populacije, ali mahom su dominirali savjeti telefonski putem za davanje antipiretika kod dece i drugih savjeta, da kažemo, za spuštanje telesne temperature, rehidracije, frikcija, odnosno obloga koje mi savjetujemo, ali uvek napomenemo da se jave, evo sada su već ponovo službe u radu, redovnom, da se jave izabranim pedijatrima kako bi to sve bilo regulisano do kraja. Požareljani su tokom praznika popili i malo više alkohola, ali prema rečima doktorke prošlo je bez komplikacija.